KVS Fascinato je nov hibrid iz V grupe zrenja 500. Ima široke i tamne listove i izražen stay green. Pored dobre tolerantnosti na visoke temperature za vreme cvetanja, glavna karakteristika ovog hibrida je uniformnost biljaka, a i klipova, koji su po pravilu kratki, zadebljali i do kraja završeni. KVS Fascinato ima komušinu koja je dovoljno duga da u potpunosti zaštiti zrna u klipu od negativnih spoljašnjih uticaja uz istovremeno smanjenje gubitka vlage u fazi nalivanja zrna. Rezultat svega navedenog je stabilan broj redova zrna u različitim uslovima proizvodnje, kao i izražena masa zrna. Bika se pokazala kao odlična u različitim agroekološkim uslovima. Za stabilnost prinosa, zato KVS. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.